أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže: Ashab kojeg ću da spomenem danas je Ebu Talha radijallahu anhu. Pravo ime od Ebu Talhe je bilo Zeid. On je Ensarija i pripadao je plemenu Hazrađ i on je bio poglavica svog plemena. Bio je više poznatiji prema svojoj tituli Ebu Talha. Sahal bin Asvad je bio njegov otac, a majka mu se zvala Ubada binti Malik. Hazreti Ebu Talha je imao priliku da da bejat, zakletvu, časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na drugom bejate Jakba. Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu je učestvovao u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru. Kad je Hazreti Ubejda bin al-Đerah radijallahu anhu se preselio iz Mekke u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Ebu Talhe radijallahu anhu. Ebu Talha radijallahu anhu je imao svijetlo smeđu boju kože i srednjeg je rasta bio i nikada nije stavljao knu na svoju bradu ili kosu. Ostavio je da bude kako jeste. Hazreti Enes radijallahu anhu je bio njegov pastorak. On je bio sin od prvog supruga od njegove žene. Malik bin Nazar je bio prvi suprug od Umi Sulejm radijallahu anha. Kad je on preminuo, ona se udala za Ebu Talhu radijallahu anhu. I ona mu je rodila Abdullaha i Umeira. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu poslao poruku da želi da oženi Umi Sulejm. Ona je odgovorila: tako mi Boga, ja nemam nikakav prigovor da se udam za nekog kao što si ti. Kako god ti obožavaš idole, a ja sam muslimanka. Tako ona je njemu poslala i rekla da je ona muslimanka i njoj nije dozvoljeno da se uda za njega. Ona mu je također rekla: ako ti prihvatiš islam, ja ću smatrati tvoje prihvatanje islama kao vjenčani dar i neću tražiti nikakav vjenčani dar od tebe. On je prihvatio islam i to je bio, zapisano je da je to bio njen vjenčani dar. Hazreti Sabit radijallahu anhu je govorio: ja nikada nisam čuo do danas za vjenčani dar kao što je od Umi Sulejm. Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu je učestvovao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Bedru i Hazret Ebu Talha radijallahu anhu prenosi:
Na dan Bedra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da 24 poglavice od Kurejšija se ubace u neki bunar. Oni su poginuli u toku bitke na Bedru i kao što je bilo poslanikov sunnet da ostane 3 dana gdje se borba vodila. 3. dan je rekao da se stavi sedlo na njegovog konja i oni su krenuli. Kada je došao do tog bunara ili te jame gdje su ta 24 poglavice bili ubačeni, počeo je da ih zove njihovim imenima i imenima njihovih očeva. O sine od te i te osobe, da ste bili poslušni Allahu i njegovom poslaniku, zar trenutno ne bi slavili? Jer zasigurno mi smo dobili ono što nam je naš gospodar obećao. A da li ste vi također dobili ono što je vaš gospodar obećao vama? Hazreti Ebu Talha dalje prenosi. Omer radijallahu anhu je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: O Allahov poslaniče, šta ti govoriš ovim umrlim ljudima? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: kunem se onim koji drži život Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ti nimalo ne čuješ više ove riječi kao što ih i oni čuju. To jeste, sada je uzvišeni Allah govorio te riječi njima, u smislu kako je njihov ogorčeni kraj došao. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi: na Uhudu kada su se ljudi razbježali od poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što su bili poraženi, Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu je ostao ispred njega i hrabro je stajao sa svojim štitom ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prenosi se da je Hazreti Ebu Talha bio spretan strijelac i taj dan da je slomio 2 ili 3 luka od strijele koliko je koristio. Drugim riječima, toliko bi jako povukao strijelu da je ispali na neprijatelje, da bi kanap koji je držao pucao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio da drugi koji su prolazili danite svoje strijele Ebu Talhe. On je stajao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem dizao svoju glavu i gledao ljude, a tada bi Ebu Talha radijallahu anhu govorio poslaniku: O Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Molim te, ne podiži svoju glavu i ne razgledaj okolo, da te strijela od neprijatelja ne pogodi. Moja prsa su ispred tvojih prsa. Hazreti Enes radijallahu anhu govori da Ebu Talha bi štitio poslanika sa svojim štitom i da je on bio odličan strijelac. Kada bi spalio strijelu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi gledao gdje se ta strijela zaustavila. Ovo je hadis iz Buharije, a i prije hadis je bio također iz Buharije. U toku bitke na Uhudu zapisano je da je Hazreti Ebu Talha govorio sljedeće stihove: moje lice je tu da zaštiti tvoje blagoslovljeno lice, a moj život je spreman da bude žrtvovan radi tvoga. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Ebu Talhu da pošalje nekog mladića ili mladiće iz svog plemena da idu uz njega na Hajber. Anes radijallahu anhu kaže: Ebu Talha je stavio mene na svog konja iza sebe i oni su išli uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Enes govori da je on tada bio mladi dječak, momčić, i kaže da je on služio poslanika sallallahu alejhi ve sellem ako bi mu šta bilo potrebno, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem silazio sa svog konja, kaže, čuo sam ga često da uči dovu
Allahu moj, tražim utočište uz tebe od briga i tuge, od nesposobnosti i od ljenosti, od škrtosti i kukavičluka, od teškog duga i od pobjede drugih nada mnom. Ovaj hadis je iz Buharija, također sljedeći je iz Buharija. Hazret Enes radijallahu anhu prenosi, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, on je imao slugu. Hazret Ebu Talha me je doveo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je: o Allahov poslaniče, Enes je mudro dijete i on može da bude od dobre usluge tebi. Hazret Enes radijallahu anhu prenosi i kaže: ja sam služio poslanika i dok bi putovao, također kod njegove kuće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem me nikada nije upitao zašto sam ja nešto uradio na način koji radim. Iako slično, ako nešto ne bi uradio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada me ne bi pitao zašto to ja nisam uradio. Drugim riječima, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad ga ne bi korio u vezi bilo čega. Hazret Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi, kaže: bio sam s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad se vratio iz Usman, koje je mjesto između Mekke i Medine. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na kameli, iza njega je njegova supruga bila, Safija. Tada je kamela pala i obadvoje njih su pali s nje. Hazreti Ebu Talha je odmah skočio sa svoje kamele i rekao: poslaniče, neka sam ja žrtvovan za tebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: prvo vidi i pitaj u vezi žene. Hazreti Talha radijallahu anhu je digao jedno platno, tako je ga stavio preko Hazreti Safije. Ovo nam pokazuje koliko se on brinuo za obadvoje. Onda je pripremio kamelu ponovo za njih da se popnu i onda su svi putovali oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada su stigli blizu Medine, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: mi smo oni koji smo se vratili i koji se kajemo našem gospodaru i koji se njemu mole i veličaju ga. Poslanik je nastavio da ponavlja ove riječi dok nije ušao u Medinu. Dok je govorio o istom događaju, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: jednom kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraćao s puta, uz njega je bila njegova supruga Safija. Njihova kamila je pala i onda su obadvoje njih spali s nje. Hazreti Ebu Talha je išao odmah iza njih. Jahao je na svojoj kamili. On je odmah skočio sa svoje kamile i rekao: o Allahov poslaniče, neka sam ja žrtvovan za tebe. Da li si se povrijedio? Kada je prišao bliže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je rekao: o Ebu Talha, provjeri prvo stanje moje supruge. I ovo je ponovio 2 puta. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da je Ebu Talha imao neograničenu beskrajnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kada bi se bilo šta desilo u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on bi punu pažnju okretao prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ode i provjeri stanje njegove supruge. Hazreti Muslim Maud je ovo naveo kada je govorio o pravima žena u islamu. Hazreti Enes radijallahu anhu govori kada su otišli u borbu na Hajberu, kaže da su prvo stali izutra i klanjali sabah. On kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na svoju kamilu i onda je Hazreti Ebu Talha se popeo na njegovu i ja sam sjedio uz Ebu Talhu na njegovoj kamili. Kaže: tada je poslanik brzo potjerao svoju kamilu i moje je koljeno udaralo u njegovu kamilu. Zbog toga
što su bili vrlo blizu jedni uz druge. Kaže tada, ne znam da li zbog velike vrućine ili da se namjesti kako treba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sklonio platno s njegove noge i on kaže ja sam vidio bijeljinu njegove kože. Onda kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u to selo, rekao je: Allah je najveći, Hajber je uništen i kad dođemo njihovim ljudima, to će biti teško jutro za njih jer su bili upozoreni u vezi njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovo ponovio 3 puta. Hazreti Enes radijallahu anhu dalje govori: kada su osvojili Hajber, ljudi bi se iskupljali tu i onda jedan od muslimana je tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem od zarobljenika da mu da jednu ženu za slugu. On mu je rekao da može da uzme i on je izabrao Safiju. Poslije ljudi su došli i rekli da je ona bila kćerka od poglavice tog plemena i da to ne priliči, najviše bi priličilo da ona postane njegova supruga od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je poslao po obadvoje njih i rekao im je to šta su ovi predložili. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oslobodio Safiju radijallahu anha i nakon toga ona je postala njegova supruga. Jedan od ashaba je pitao Hazreti Enesa šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao njoj za vjenčani dar. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da njena sloboda je bila vjenčani dar. Dok su putovali, Hazreti Umi Sulejm je pripremila Hazreti Safiju radijallahu anha za brak sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i onda su se oni vjenčali. Sljedeći dan poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ako iko ima nešto, neka donese. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prostreo neko platno gdje su oni, neko je donio hurmi, neko druge hrane i to je bila valima, to jeste veselje njihovog braka. U drugom hadisu se prenosi posle pobjede na Hajberu da je Hazreti Safija pripala ashabu Dehija, pošto su oni bili zarobljenici iz Hajbera. Mnogi ashabi su došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i govorili u vezi Hazreti Safije i njenog statusa i rekli su da bi ona bila dobar kandidat za suprugu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da poslanik bi trebao da je oženi. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao poruku Dehi i onda je uzeo nju, ali morao je da da 7 zatvorenika njemu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Umi Sulejm da se brine za nju. I onda posle, kao što smo spomenuli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio Hazreti Safiju. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: na ovaj dan kogod ubije nevjernika dobiva njihovu imovinu i sve što su posjedovali. Na taj dan Hazreti Ebu Talha je ubio 20 nevjernika i on je dobio njihovu imovinu kao ratni plijen. Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu je vidio Umi Sulejm da je imala neki bodež u svojoj ruci i rekao je: Umi Sulejm, šta će ti to? Ona je rekla: tako mi Boga, ako se nevjernik približi blizu mene, ja ću da zabodem ovo u njegov stomak.
Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu je rekao ovo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis se nalazi u Suni Ebu Daud. Hazreti Enes prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da glas od Ebu Talhe je najjači od bilo kojeg vojnika. U nekim hadisma se spominje od 100 vojnika, u nekim drugim od 1000. U drugim riječima da je on imao vrlo glasan i jak glas. Hazreti Ebu Talha je preminuo u 30. poslije hidžre. Imao je 70 godina u Medini, a njegovu dženazu je klanjao Hazreti Osman radijallahu anhu. Kako god prema Ehli Basr, stanovnici grada Basre, oni govore da je on preminuo u toku putovanja i da je bio ukopan negdje na nekom otoku. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi: u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Talha nije postio ovaj dobrovoljni post, zato što je želio da uvijek bude spreman i jak za džihad. Kako god Hazreti Enes radijallahu anhu dalje govori, primijetio je poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je Ebu Talha radijallahu anhu posti svaki dan, osim za Bajram, oba dva Bajrama. Hazreti Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da su neki gosti došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao poruku svojim ženama da pripreme neku hranu. One su odgovorile da u njihovim kućama samo imaju vode. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao: ko će mi pomoći da se pobrinem za ovog gosta? Jedan od ensarija se javio i odveo je gosta kući i rekao svojoj suprugi da što bolje se pobrine za tog gosta, zato što je on gost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova supruga je rekla da oni nemaju hrane, nešto malo je ostalo da bi nahranili svoju djecu. Kako god, on je rekao to pripremi za gosta, a navečer djecu stavi da spavaju. Ona je upalila lampu, stavila djecu u krevet i dok je popravljala tu lampu, ugasila je da nema svjetla. Kako god, da bi bilo mračno, i taj čovjek i žena, oni nisu jeli s tim gostima, ali su glumili kao da oni jedu s njima, i oni su također otišli praznog stomaka da spavaju. Sljedeći dan kad je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah se nasmijao za tvoju dobrotu koju si uradio. Ili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao: Allah je bio puno zadovoljan tvojim djelom. Hazreti Enes prenosi da sljedeći ajet je bio objavljen: dali su prednost njima nad sobom, premda su i sami bili siromašni, a oni koji se oslobode pohlepe duše svoje, to su oni koji će biti uspješni. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi: kad je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem ošišao svoju kosu, Hazreti Ebu Talha je bio prvi koji je dobio njegove kose. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu dalje govori: jednom je Hazreti Ebu Talha radijallahu anhu pitao Ummi Sulejm radijallahu anha da li ona ima imalo hrane. On kaže da je primijetio da je poslanikov glas bio tih i mislio je da je to zbog gladi. Ona je odgovorila da i dala mu je hljeba koji je od ječma bio napravljen. Ona kaže zamotala je to
On kaže zamotala je to u neki šal i onda je to zamotala oko moga struka. Hazreti Enes radijallahu anhu dalje govori, ja sam to uzeo i našao sam poslanika u džamiji. Tu je bilo još nekih ljudi prisutno. Stajao sam pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on me upitao da li te je Ebu Talha poslao. Ja sam rekao da. On je rekao da li te on poslao s hranom. Ja sam odgovorio da. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao te ljude koji su bili s njim i krenuli su. Hazreti Enes radijallahu anhu govori, ja sam išao ispred njih i onda sam sreo Ebu Talhu i rekao sam da oni dolaze. Ebu Talha tad je rekao, o Umi Sulejm, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi sa još ljudi u našu kuću, ali mi nemamo dovoljno hrane da ih sviju nahranimo. Kako god, ona je odgovorila, Allah i njegov poslanik znaju najbolje. Hazreti Ebu Talha je brzo izašao iz svoje kuće da bi sreo i dočekao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Enes radijallahu anhu je došao prije njih u njihovu kuću. Hazreti Ebu Talha je došao u svoju kuću sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i tada je poslanik rekao, o Umi Sulejm, i rekao, donesi nam šta god ti imaš da jedemo. Ona je donijela taj hljeb i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to izlomio na komadiće. Onda je donijela masla i to je bilo što im je ona imala da posluži. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio dovu. Onda je rekao, pozovite 10 ljudi, nek dođu i neka jedu. I oni su jeli dok su bili siti i onda su otišli. Onda je poslanik rekao, neka uđe sljedećih 10 ljudi. Oni su jeli dok su bili siti i onda su i oni otišli. Onda je poslanik rekao, neka uđe još 10 ljudi. I oni su došli, jeli i otišli su. Onda je poslanik rekao, neka uđe sljedeći 10 ljudi. I oni su također jeli i otišli. I onda svi su jeli. Otprilike je bilo 70 do 80 ljudi. Ovo je jedan od hadisa koji govori o blagoslovima dove koju je uputio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je Hazreti Talha radijallahu anhu imao najveće bašte hurmi od Ensarija. Njegov najbolji voćnjak mu se zvao Behra, koji je bio blizu džamije i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi išao tu i pio bi vodu iz tog voćnjaka. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi kada je sljedeći ajet bio objavljen, vi nikada nećete postići pobožnost dok ne budete trošili od onoga što volite, a šta god vi trošite, Allah to sigurno dobro zna. Tad je Ebu Talha radijallahu anhu ustao i rekao, o Allahov poslaniče, rekao je, moj najbolji voćnjak je ovaj Behra i želim radi ovog ajeta da ga dodijeliš i učiniš s njim šta god želiš. Ja želim da uzvišeni Allah bude zadovoljan sa mnom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, u redu, ovo je vrlo dobra stvar. Ili je rekao, ovo tvoje žrtvovanje će biti zauvijek. Onda je rekao, ja sam čuo šta si rekao, ali mislim da je najbolje da to podijeliš između svojih bližnjih. Onda je Ebu Talha radijallahu anhu rekao, o Allahu poslaniče, ja ću raditi kako si ti naredio. Onda je Hazreti Ebu Talha podijelio ovo sa svojim amidžićima. Hazreti Ebu Talha je imao čast da ukopa jednu od poslanikovih kćeri kad je preminula. Prema uputama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je ušao u mezar, kako je poslanik rekao, i spustio je njeno tijelo. Jednom kad se neki nemir u Medini proširio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo konja od Ebu Talhe koji je bio vrlo
nije brzo trčao. I kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio, on je rekao: tvoj konj je trčao kao tekuća rijeka. Poslije toga nijedan konj se nije mogao usporediti kako je ovaj konj bio brz i jak. Hazreti Enes prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem često sjedio s njima i on kaže, šalio se sa mojim mlađim bratom i rekao: o Ebu Umer, šta je Nuveir uradio? Moj brat je imao pticu koja da li je ili je umrla ili je odletjela. I poslanik se šalio s njim uvijek, zato što je taj dječak bio tužan radi toga. On kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često boravio u našoj kući. Kad bi došao vrijeme za namaz, pitao bi nas da prostremo platno i mi bi očistili platno i prostrli, i onda je poslanik ustao i mi bi mu se pridružili da klanjamo zajedno. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi kada je Abdullah bin Ebu Talha Ensari kada se rodio, ovo je sin Ebu Talhe i polubrat od Hazreti Enesa radijallahu anhu. Kaže, ja sam ga odnio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je tada tovario ugalj na svog magarca. Pitao me da li ja imam hurmu i ja sam rekao da imam. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dao sam te hurme poslaniku. On je uzeo jednu i žvakao je. Onda je uzeo te hurme i stavio je bebi u usta tako da može da je pojede. Onda je poslanik rekao, vidiš kako voli hurme ensarijske. I onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ime Abdullah. Hazret Enes radijallahu anhu prenosi da je sin Ebu Talhe bio bolestan i on je otišao negdje. Kad se vratio, dok je bio odsutan, dijete je preminulo. Došao je kući i upitao je kako je dijete. Ebu Sulejm, njegova supruga, je rekla da je dijete na boljem mjestu. Dala mu je večeru i onda poslije nekog vremena je rekla da je dijete preminulo. Izutra je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ukopali su dijete i poslanik se molio da mu Allah podari još djece i Allah mu je podario. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu objašnjava ovaj događaj na sljedeći način. On kaže da za vjernika je ništa dati život za svoju vjeru. Hazret Muslim Maud kaže, žena koja je također bila ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Umi Sulejm. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao njenom suprugu Ebu Talhi da ide izvan grada radi nekih religijskih dužnosti. Tada je njihovo dijete bilo bolesno i dok se je vratio Ebu Talha, njihovo dijete je preminulo. Majka tog djeteta je prekrila dijete platnom, ona je se okupala, stavila je parfem, dočekala je svog muža s puta. Kada je došao, ashab je odmah pitao u vezi svog djeteta. Ona je rekla, dijete je u potpunom miru. Onda je on jeo, odmorio se, proveo noć sa svojom suprugom. Poslije je njegova supruga rekla, želim da te nešto upitam. Šta želiš da me upitaš, rekao je njen muž. Ako ti neko da nešto i poslije želi da uzme to od tebe, da li ti trebaš to da vratiš? Muž je tad rekao, kakva osoba bi to držala sa sobom, nešto što mu je samo dato kao povjerenje. Onda je ona rekla, ali ta osoba će možda biti tužna ako mora to da vrati. Tada je njen muž rekao, zašto da bude tužan ako to nije bilo njegovo od početka? Onda nije potrebno da se tuga ikakva, da ste tužni radi toga ako vam je neko nešto povjerio i trebate da vratite. Onda je ona rekla, uzvišeni Allah koji nam je dao naše dijete samo kao povjerenje, uzeo ga je nazad sebi. Ovakvo je bilo
ponašanje i hrabrost žena iz tog vremena. Da damo život, to nema nikakve važnosti, pogotovo za muslimana, vjernika. Prenosi se da je radi ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio za njih i Allah im je podario mnogo djece. Dobili su sina poslije ovoga vrlo brzo. Prema jednom ensari on prenosi da je Hazreti Abu Talha imao 9 sinova i svi su oni bili karis, to jeste oni koji su učili časni Kur'an. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da je služio alkohol od hurmi Hazreti Abu Talhi i još nekim njegovim drugovima i kada je naređenje došlo da je alkohol zabranjen, Hazreti Abu Talha je rekao: o Enese, razbi sve ove zdjele u kojima je alkohol. I on kaže: ja sam kamenom ih sve porazbijao. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, bila su dvojica ljudi koji su pripremali mezare. Jedan je to radio na jednostavan način, drugi malo iskomplikovani i drugačiji. I onda su ashabi rekli da će oni klanjati istihare i poslaće poruku u isto vrijeme oba dvojice ovih ljudi, koji god im uzvrati prvi, da će uzeti njegovu uslugu. I to, kad su to uradili, Hazreti Abu Talha je prvi se javio i on je bio taj koji je uradio mezar za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bilo sve u vezi života Hazreti Abu Talha. Hazur kaže: sada ću ukratko da spomenem neke detalje od osobe koja je preminula i klanjaću dženazu u odsustvu. Babu Muhammed Latif Sahib preminuo je 26. januara u Rabbi u 90. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio sin od ashaba obećanog Mesija alejhi salama. Hvala Allahu, on je bio Musi, također on je brat od poznatog misionara iz naše zajednice. Njegov otac je njega uzeo i odveo ga kod drugog halife i dao je njegov život u službu džemata. On je rekao da moj jedan sin je misionar, a ovaj će također da služi cijeli svoj život za džemat i uistinu on je to uradio. 4 godine je radio na željezničkoj stanici. 1952. u oktobru on je počeo za džemat da radi. Prvo je radio u Bejtul Mal. 1954. je dobio drugu službu u džematu i onda to je bio do 1964. i onda je služio kao privatni u uredu privatnog sekretara od halife. On je služio u tom uredu sa drugim halifom, sa trećim. 4. halifa kada se je preselio, njegov ured privatnog sekretara i dalje ostao u Rabbi i on je služio do 2014. godine. 1985. bio je pomoćnik privatnom sekretaru i ovo je radio na najbolji način. 62 godine je služio džemat, a 53 godine je od tih godina bio u uredu privatnog sekretara na raznim dužnostima. Bio je vrlo dobar radnik, uvijek je završavao svoj posao na vrijeme. Imao je veliku želju za što više vjerske nauke i volio je puno da proučava literaturu džemata. U toku hilafeta Hazreti Halifetul Mesih III. Imao je priliku da se bavi sa šurom i organizacijom skupa šure, tako da i poslije toga se s tim bavio. Znači imao je razne službe u džematu i često bi on bio odgovoran da kupuje neke stvari koje su bile potrebne za džemat, ali on se toliko brinuo kako i na koji način će da troši
novac džemata. Poslije nezavisnosti Pakistana on je također u džematu bio odgovoran za osiguranje. Ima jednog sina i 5 kćeri i nekoliko dana prije nego što je on preminuo, jedna od njegovih kćerki je preminula. Ona je bila supruga od Zarif Kamar Sahib. Ova njegova kćerka koja je također preminula, ona ima sina koji je misionar. 3 kćeri žive u Londonu i sin je isto također u Londonu. Rana Mubarak Sahib koji je radio s njim kaže 32 godine sam imao, zajedno smo radili. On kaže on se toliko brinuo u vezi šura sastanka i također nas je savjetovao kad neki problemi iskrsnu, osim molitvi da se molimo, moramo još više se truditi i naporno raditi da se to riješi. Onda uzvišeni Allah nam pomaže. On kaže ako bi neko uradio grešku, on bi to na najljepši način im dao do znanja. Hazur kaže mnogi su pisali u vezi njega i svi su isto napisali da je on bio vrlo dobar radnik, uvijek je izvršavao svoje dužnosti, znao je sva pravila džemata, bio je vrlo dobar u pisanju i uvijek bi koristio najbolje riječi za izražavanje. Kada bi god kupio sebi novu olovku, prvo bi napisao s njom Bismillah i onda bi je počeo da koristi. On bi uvijek dolazio na vrijeme u ured, ali ne bi išao iz ureda kada je kraj smjene. On bi ostajao u svom uredu dok njegov posao se ne bi završio. Nekada bi provodio cijelu noć u uredu i izutra bi tek išao kući. Hazur kaže dok sam ja bio u Rabbi, također sam ovo primijetio. On bi dolazio u svoj ured i kaže primijetio bi da bi na akšam namaz dolazio iz svog ureda, a ne od kuće. Nekada i na jaciju ili na sabah vidio bi da dolazi iz svog ureda. On bi uvijek radio naporno i nikada ga ne bi to zanimalo da li se njegova smjena završila. On bi radio svoj posao. Najveća njegova briga je bila da završi svoj džamatski rad. Veliki kvalitet njegov je bio da nikada ne bi s drugima razgovarao o bilo čemu šta god on radi. To bi sve ostalo s njim. 1974. jedan od ljudi piše kada bi Halifatul Mesih III išao u nacionalnu skupštinu, Latif Sahib bi uvijek išao također s njim. I osim svog posla u uredu, on bi pomagao i drugima. Na primjer, išao bi u kuhinju i prao bi suđe sa drugim radnicima. Drugim riječima, on je bio tako osoba jednostavna kojoj ništa nije bilo mrsko da radi. Hazur se pomolio da uzvišeni Allah mu podari oprost i uzdigne njegov status i također da njegova djeca nastave da izvršavaju dobra djela. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر